U poslednjih nekoliko dana služba hitne pomoći u Herceg Novom imala je preko 20 terenskih intervencija, a razlozi su različiti. Najčešće je riječ o kolapsima na plažama zbog previsokih temperatura, ali ima i fizičkih povreda ili je u pitanju saobraćajni traumatizam. Uglavnom se žale na glavobolju, malaksalost, slabost, uz neku mučninu, uglavnom dehidracija, simptomi dehidracije to budu dominantne. Često se dešava da pacijenti pomiješaju simptome dehidracije i toplotnog udara sa simptomima hroničnih oboljenja. Mi usled uzimanja anamnestičkih podataka dolazimo do informacije da su proveli dan na suncu, na plaži, nedovoljan unos tečnosti, također obroci trebaju da budu lakši, redovni naravno, ali lakši da to bude hrana sa velikom količinom tečnosti. Neke sezonsko voće, povrće. Po preporuci Ministarstva rada i socijalnog staranja, poslodavci bi trebalo da se pridržavaju preporuka kako raditi kada je na snazi crveni meteo alarm. Treba prerasporediti radno vrijeme. Znači koristiti ga ujutro do 11 časova i popodne od 4 do dalje, s tim da se nadoknadi to izgubljeno vrijeme ujutru da bi se popodne moglo da završi posao. Poslodavac je po ovoj preporuci od vlade dužan da obezbedi adekvatnu lično zaštitna sredstva radnicima, da obezbedi im odmore između i pauze između svojih radova, da im obezbedi vodu, hladne napitke i da im obezbedi po mogućnosti i prostor gdje mogu da se aklimatizuju. Za one koji poslom moraju napolje, doktorka Kuzman preporučuje što laganiju i svjetliju odjeću uz obavezne šešire, kape i kačkete, mazanje kremama sa zaštitnim faktorom i unos što veće količine tečnosti, ali prije nego što se osjeti žeđ, što je zapravo prvi simptom dehidracije.